إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أي جماعة المسلمين السلام عليكم Zahvaljujemo se najljepšom zahvalnošću uzvišenom Allahu Đelešanhu onako kako to priliči njegovom savršenstvu i uzvišenosti na svim njegovim ni'metima i blagodatima s kojima nas je on i svoga obilja obasuo, a poseban hamd i šukur ističemo uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanhu što nas je uputio stazama Islama i što nas je učinio pripadnicima ummeta pejgamberovog sallallahu alejhi ve sellem. Cijenjena braćo, ako se podrobnije nadnesemo na suštinsku poruku i značenje naše uzvišene vjere dini Islama, mi ćemo vidjeti da je uzvišeni Allah dželešanu svoje objave, pa tako i posljednju objavu Kur'an Azimu Šan ljudima uputio s osnovnim ciljem da spoznaju svoga gospodara, da se upoznaju sa normama ponašanja koje je on propisao i da svoj život nastoje uskladiti prema tim normama ponašanja. A te norme ponašanja su u funkciji izgradnje moralne ličnosti i moralnog društva u cjelini. Za današnju priliku spomenut ću vam jedan hadis koji u tom smislu postiče vjernike na pozitivna, fina ponašanja koja humaniziraju ljudsku dušu i koja ljude čine prihvatljivim u sredini u kojoj oni žive. Tako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg prenosi Hazreti Omer radijallahu anhu kazao: El adlu hasanun velakin fil umara'i ahsan. Divna li je pravednost, ali je ona još ljepša kad se nađe kod vladara. Wasakha'u hasanun velakin fil agniya'i ahsan. Divna li je darežljivost, ali je ona još ljepša kada se nađe kod bogatih ljudi. Vel vara'u hasanun, velakin fil ulama'i ahsan. Divna li je pobožnost, ali je ona još ljepša kada se nađe kod učenih ljudi, kod uleme. Was sabru hasanun, velakin fil fukara'i ahsan. Divna li je strpljivost uopće kad se nađe kod ljudi, ali je ona posebno dobro došla i najljepša je kad se nađe kod siromaha. وَتَوْبَةُ حَسَنَةٌ وَلَكِنْ فِي الشَّبَابِ أَحْزَنْ. Divna li je teuba kod svakoga, ali je posebno dobro došla i lijepa je i vrijedna je kad se nađe kod omladine. وَالْحَيَاءُ حَسَنٌ وَلَكِنْ فِي النِّسَاءِ أَحْزَنْ. Divan li je stid, ali je on najljepši kad se nađe kod žene, kod žena. Svaka od ovih spomenutih stavki u ovoj današnjoj hudbi mogla bi da bude odlična podloga za jednu hudbu. Tako umjesto ove današnje hudbe u kojoj ću je sažeti ovi šest pozitivnih osobina koje je hvalio poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod šest posebnih vrsta ljudi, dakle, mogli bismo od njih napraviti šest hudbi, ali eto, ja ću u današnjoj prilici, u današnjoj hudbi ukazati na svaku od njih u kratkim crtama. Na prvom mjestu Allahov poslanik pohvalio je pravdu kod vladara. I zaista ima li išta ljepše kad narod ima pravedna vladara, kad ima pravednu vlast?
Posebno je to do izražaja došlo onda kada su bili kraljevi, kada su bili carevi, kada je u njihovim rukama bila i sudska, i zakonodavna, i izvršna, i svaka druga vlast. A oni svakom daju njegovo pravo. I kad imaš pravo na nešto, nema toga ko ti može osporiti to pravo. Ali s druge strane, ako nemaš na nešto pravo, nema tog mita i korupcije i veze u društvu koja ti to može osporiti. I neki demokratiju definišu kao vladavinu prava i pravde. I zaista, najveća je blagodat u životu kad ljudi mogu ostvariti svoja prava, svoja prava, i kad u tom društvu vlada pravda. Nije bez razloga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Buharija spomenuo 7 vrsta ljudi koje će Allah staviti u svoju zaštitu, u svoj hlad, kad ničije zaštite i hlada ne bude do njegove. I na prvom mjestu je poslanik kazao imamun adilun, pravedan vođa, pravedan vladar. Ali braćo moja draga, isto je tako Allahov Resul kazao: trojicu Allah Đelešanu na sudnjem danu neće ni pogledati, niti će prozboriti s njima, niti će im oprostiti njihove grijehe. A koji su oni? Na prvom mjestu kaže Allahov poslanik, vladar koji je lažac. Zatim, uobraženi i oholi siroma. Zatim, starac bludnik. Ni jedna od ovih osobina ne priliči ovoj trojici ljudi. Iako su one prisutne kod njih, to govori o njihovim karakternim osobinama, o njihovoj pokvarenosti, o njihovom lošem moralu. Kome jedan vladar ima potrebu da laže? Siroma, zar ima potrebu da se oholi? A možemo zamisliti kako bi tek ohol bio da mu je uzvišeni Allah Đelešanhu dao imanje i bogatstvo. I starac koji je život proživio, izživio se, nauživio se, a on i dalje traga za haramom, leti za haramom, hoće u zinaluk i tako dalje i tako dalje. E to su te tri osobine, to su te tri osobine koje su katastrofalne za ove tri vrste ljudi koje je poslanik spomenuo. Po Ebu Hanifi, našem imamu, Allah Đelešanhu će rađe i prije pomoći vladara nemuslimana koji je pravedan nego vladara muslimana koji je nepravedan. Eto koliko je Allahu Đelešanhu draga pravda, a pogotovo kad se ona nađe kod ljudi od funkcije, kod ljudi od ugleda, kod rukovodećih ljudi. Druga stvar koja je spomenuta, divna li je darežljivost, ali je još ljepša kad se... Braćo moja, Allah uzvišeni u Kur'anu Kerimu suri Nur spominje i kaže: Riđalun la tulihihim tijaratun wa la bay'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal-absar. To su ljudi, to su oni pravi Allahovi ljudi, pravednici, koje nikakav biznis, trgovina, niko kupoprodaja ne mogu zabaviti od spominjanja Allaha, od obavljanja namaza i od dijeljenja zekata. To su oni koji i čija srca strepe od dana u kojem će se mnoga srca i pogledi zabezeknuti od onoga što i jest našlo. Allah ove ljude, koje bez obzira na njihov kapital i imanje, ne može nikakav biznis ni kupoprodaja zavesti da oni ne spominju Allaha, da ne klanjaju i da ne razmišljaju o sudnjem danu i da ne troše na Allahovom putu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: trojica će biti na sudnjem danu na dini od crnog mošusa, na pješčanom pijesku koji će biti mirisan kao miris mošusa, a to je najljepši i najprivlačniji miris na svijetu. E trojicu će Allah Đelešanu staviti na sudnjem danu na tu dinu od mošusa, onda kada ljudi drugi budu
prepadnuti i prestravljali od onoga što ih bude čekalo, odnosno oni će biti tamo sve dok se drugima ne svrši. A to iščekivanje sudnjih dana bit će izuzetno teško, braćo moja draga, zbog neizvjesnosti koju će ljudi biti izloženi. E, ova trojica bit će, što kažu, rahat, neće brinuti ni za čim, nego će i Allah staviti tu, a oni će čekati dok se s drugima ne svrši da uđu sa njima u džennet. E, ko je to? Čovjek koji je u životu učio Kur'an, predvodio ljude, a oni bili zadovoljni njime. To može biti i imam, ali može biti i čovjek na nekoj drugoj rukovodećoj poziciji koji je učio Kur'an, predvodio ljude, a ljudi bili zadovoljni na njim. Drugo, muezin koji bude pozivao radi Allaha u Allahovu kuću iz zadovoljstva prema Allahu dželle šanuhu. I treće, čovjek kojemu je Allah dželle šanuhu dao imanje, a on ga bude trošio iz zadovoljstva prema Allahu dželle šanuhu i to ga imanje nije zabavilo, da misli i da radi za ahiret. E pa kakva korist, na primjer, kad bi neko ima veliko srce i trošio bi i džometje, ali džaba nema u novčaniku ništa, nema tamo u svojoj hazni ništa, džaba od njegovog džometluka. Ali je džometluk fin i lijep i dobro došao kod onoga kome je Allah dao, pa on ima mogućnost da troši i on to zaista troši na Allahovom dželešanhu putu. Zatim, pobožnost i poniznost kod uleme, kod učena čovjeka. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: "El ulema u varasatul anbiya." Ulema su nasljednici Allahovih poslanika. I najpriličnije i najnormalnije je da svim tim pozitivnim osobinama koje Islam preferira u našem životu, da te pozitivne osobine budu prvenstveno prisutne kod nasljednika Allahovih poslanika, kod uleme. Kad mi uporedimo današnju ulemu i nekadašnju ulemu, mi dolazimo do zaključka da prijašnja ulema nije imala ovoliko tih visokih akademskih zvanja i titula. Nije bila sa tim nekakvim, da kažemo, visokim školama, ali je imala veći utjecaj u narodu nego što ima današnja ulema. A zašto je to? To je zbog toga što su imali veću iskrenost u svome djelovanju i što su imali manje raskoraka u svojim djelima i svojim postupcima i onome što su ljudima govorili, za razliku, nažalost, od nas. Jedne prilike jedan od Allahovi, rekao bi, iskrenih robova i predstavnika starog kova uleme, Kasim Efendija Mašić, rahmetullah alej, jedne prilike mi je kazao, kaže: "Hafiz Efendija, ne znam da li ćeš se složiti sa mnom, ali nama danas ne fali uleme, nama danas fali karaktera." Zato, ako bi ko trebao biti darežljiv, ulema bi trebala prednjačiti. Ako bi ko trebao biti pobožan, onda bi ulema trebala prednjačiti. Jer što je jedan moj prijatelj u Sarajevu kazao, ona kaže: "Poslanik je uzor nama i mi ga slijedimo." Jeste, uzor je. Ali kaže: "On je negdje tamo daleko, on je stotine, hiljade godina daleko od nas. Kako mi njega u svojoj percepciji možemo približiti sebi?" Ma kaže: "Svijet hoće u vama da poslanike gleda, čovječe." E zato je ulemanska greška puno teža ne greška običnog čovjeka. I što bi naš svijet kazao, na ovoj bijeloj Ahmediji i najmanji trun se primijeti. I u postupku ponašanju jednog alima, jednog imama, i najlošiji postupak se primijeti. E zato bi ulema trebala prednjačiti u pobožnosti, jer kako će tu pobožnost drugčije prenijeti u srca ljudi, na druge ljude, ako oni nisu pobožni? Što bi jedan stari hafiz kazao, kaže: "Peć ne može zagrijavati dok se u nju vatra ne naloži. Ne može se čovjek ogrijati u hladnoj peći.
Isto tako i srce jednog halima, srce jednog imama ne može prenijeti žar vjere u srca drugih ljudi ako u njegovom srcu ne gori ta vatra islama, taj žar islama. E zato bi ulema trebala da bude spremna na žrtvu u prenošenju Allahove dželešanu vjere i da bude spremna na sve moguće izazove, sve moguće neugodnosti, shodno ajetu Allaha uzvišeno kad kaže u suri Jasin: ja hasrata ala la ibad ma je'tihim mir rasulin illa kanu bihi jestehzi'un. O kako su ljudi jadni i čemerni, ni jedan im od poslanika nije dolazio, a da se oni nisu s njime izrugivali. Pa svi oni koji se odvaže baviti pejgamberskim poslom, pozivati ljude u vjeru, moraju biti spremni na izazove i na iskušenja. Kad sam tek došao u Zenicu, na jednom sjelu, jedan mladi kolega žali se jednom starijem kolegi, starom hođi, na probleme u džematu, kako ga džematlije zijete i tako dalje, pogotovo jedan se isticao u tome i tako dalje. E on njemu kaže: sinko, ako si iskreno odlučio baviti se pejgamberskim poslom, onda moraš biti spreman na to da svak smije na tebe, a ti ni na kog ne smiješ. I pratimo li životopis Allahova poslanika, mi ćemo vidjeti da je on mnoge stvari trpio. Zašto? Da bi do kraja i u potpunosti prenio poslanicu Allaha uzvišenog, da bi ostvario svoj konačni cilj, a to je da ljudi spoznaju istinu, da prihvate Allahovu istinu, islam, i da žive kao muslimani. Četvrta osobina koja je spomenuta u hadisu jeste strpljivost kod siromaha. Strpljivost je inače, braćo moja, dobro došla kod svakoga. I što kažu naši, saburom je džennet popločan, put do dženneta je saburom poplaćan. I ništa se ne može u životu važno i značajno ostvariti bez sabura. Zato je svima dobro došao. Ali evo, poslanik je posebno izdvojio sabur kod siromaha. A zašto? Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da je siromaštvo čovjek, ja bi ga ubio. Jer je siromaštvo i fukaraluk teško trpit. Isto poslanik alejhi selam je kazao: kad el fakru en yekuna kufra, umalo siromaštvo da ne preraste i ne pređe u kufur, u nevjerovanje. U siromaštvu su ljudi spremni da svašta učine, da se ponize, da čine djela koja inače ne bi činila, da ukradu, da prevare, da otmu i tako dalje i tako dalje, da se srozaju. E zato, braćo moja draga, moramo mi voditi računa o siromasima, posebno o jednoj stvari, a to jeste da ne dozvolimo da se brat musliman ponizi pred nama i da nam zaišće. Jer kad Allah opisuje siromašne ashabe, kaže: ta'rifuhum bisimahum la yes'aluna an-nasa ilhafa, poznaćeš ih po njihovim izgledima i po tome što oni ne dodijavaju svijetu. Čuvajmo dostojanstvo brata muslimana da nam ne zatraži, jer ako nam zatraži brat musliman, onda to je znak da je do prsta do gorlo, što kažu. Što naš svijet kaže: ako zaišćeš pa dobiješ, izgubio si jedan obraz. Ali ako zaišćeš pa ne dobiješ, izgubio si oba obraza. Ne dozvolimo da se naša braća srozavaju pred nama, koje je Allah dželešanu stavio na kušnju, ali isto tako je i nas stavio u odnosu na njih. Jer kako bi Allah prokušao našu darežljivost, naš džometluk da nije njih? Kako bismo mi mogli ispitati svoje srce je li tvrdo ili nije tvrdo? A Allah uzvišeni kaže: favejlun lil kasijati kulubuhum, a teško li se tvrdim srcima? Pa nemojte, braćo, da budemo tvrdi srca, nego znajmo za svoju braću, znajmo za svoju braću koja su potrebna i koja su siromašna. Teuba kod mladića. Kako je lijepo vidjeti mladića kad je vjernik, kad dolazi u džamiju, kad posti, kad Kur'an uči. Teuba je svakodnevna potreba muslimana.
Ali kako je posebno divno vidjeti mladića koji se grijeha boji i koji svoje grijehe teubom čisti. Šta će star čovjek, musliman, drugo rad nego ići u džamiju? Ali mladi čovječe, pa njega sve zove haramu. On je mogućan i u stanju da sve što je zabranjeno čini, ali on se u svemu suzdržava i on nastoji da organizira svoj život onako kako to njegov uzvišni gospodar voli. I uz to Allahu se kaje. Zato je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam kazao: divna li je teuba, divna li je teuba, ali posebno je ona lijepa i dobro došla kada se nađe kod mladića. Zato je poslanik kazao: divna li je mladost koja u svom ponašanju sliči starosti, a s druge strane ružna li je i odvratna li je starost koja u svom ponašanju sliči mladosti. Pa kako je ružno vidjeti stara čovjeka kad se oblači ono kao mladić, kad frizuru pravi kao mladić, kad u svojim manirima, postupcima, ponašanju hoće da oponaša jednog mladića. Poslanik je takvu starost prezreo. Prezreo je takvu. Ili danas omladna nosi minđuše. To je po islamu zabranjeno, to je haram, to je oponašanje ženska. Allahov poslanik je prokleo muškarce koji oponašaju ženskinje, a i ženskinje koje oponaša muškarca. Pa eto, hajde, mladost, što kažu, svi krenuli, pa i naši mladići krenuli tim putem. Uticaj, da kažem, tog zapada i tako. Ali kad vidiš stara čovjeka, čovječe, star čovjek, on sebi udio minđušu uho. E pa to da ti srce pukne od muke. Zatim, šesta stvar koju je poslanik alejhiselatu vesselam spomenuo: stid kod žene. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: svaka vjera ima svoj moral, a moral islama počiva na stidu. Stid na arapskom znači el haja, i to je skoro isti korijen riječi kao el hajat, što znači život. I kako islamska ulema kaže, analogno tome, srce u kojem nema stida znači nema ni vjere. Allahov poslanik je kazao: iman vjernika se temelji na 60 i nekoliko ogranaka, vel haja min al iman, a stid je dio vjere. Ako pratimo Allahova poslanika, mi ćemo vidjeti kako ashabi navode da je on bio stidljiv poput djevice, poput djevojke. Zato je on prezirao raskalašenost i prostakluk. A zašto je poslanik spomenuo i pohvalio posebno stid kod žene? Zato što je stid uz njezinu vjeru glavna barijera i zapreka da se ona moralno ne sroza. Jer što se žena moralno srozati može, to nikad ne može muškarac. E zato poslanik uz njezinu vjeru insistira i za njezinom stidu koji se mora kod ženska djeteta razvijati od mladih dana, od samoga početka njegovoga života. A ne kao što današnji muslimani rade, braćo moja draga, odu sa svojim hanumama i sa svojom djecom na more, pa se dole slikaju u njim bikinijama, pa slikaju svoju djecu, a onda svojim ahbabima i prijateljima kad se vrate s mora, pokazuju slike svojih napola golih žena i gole svoje ženske djece, kako su se proveli i kako im je fino bilo. To je direktni atak na njihov stid, na stid njegova djeteta. E zato se moramo umjesto toga odgajati i usmjeravati da kod svoje djece, pogotovo ženske, razvijamo stid, jer će kod njih stid biti, inša Allahu, jedna od glavnih zapreka da moralno ne posrnu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, s ovim ću završiti: posljednje što su ljudi zatekli od objava prijašnjih poslanika jeste izreka: ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. Jer ako nemaš stida, onda za tebe nema granica, za tebe nema barijera i sve ti je dopušteno. Molim uzvišnog Allaha dželle šanhu da podari pravednost našim vladarima, da podari darežljivost našim bogatašima, da podari pobožnost našoj ulemi, da podari sabor našoj sirotinji, da podari isto tako naklonost vjeri i teubu našoj omladini i da podari stid našim ženama. E kulu kavli hada ve estagfirullaha li ve lekum ve selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.